Koncertna sezona udruženja Elekt je evo već počela, odnosno počinje i iz toga je Tamara Štovicki sveg sa nama u gostima, a u petak će biti Miloš, tako da ćemo nekako ovu nedelju i vidjeli ste informativnu emisiju u UEK-u, nije u EU, u, EU, u EU popodne, nego infoblog, a, vidjeli ste u Medija centru da su imali preskonferenciju i Miloš je pričao o tome, ali Tamara evo, je došla i malo će opširnije da nam kaže šta nas to napokon očekuje posle po meni duge pauze. Tamara je rekla da uopšte nije bila duga pauza. Ćao i dobrodošla. Zdravo, hvala. Decembar dobro. jeste da je tu bio kada pogledaš, evo pre meseci i po dana je bio decembar, ali nekako mi zaista deluje da se ovo toliko produžilo, ova pauza. Verujem da tebi nije i da si uspela da se odmoriš. Da li si uspela da se odmoriš? Pa možda smo malo uspeli da ukrademo koji dan u toku zimskog raspusta, ali ni na zimskom rasputu nije bilo odmara. Trudili smo se zaista da e, ispunimo sve moguće zahteve koji su se postavili pred nas u smislu konkurisanja na projekte, tako da to nam je onako bio jedan dug, dug proces. Još uvek se nije završio, tu je naravno i e, konkurs koji je objavio, objavila lokalna samouprava grada Subodice, a isto tako i pokladinski sekretarija, tako da polako se to sad na neki način privodi kraju. Iako još ne znamo kakvi će biti rezultati, šta će nam dobro doneti ova godina, mi smo krenuli u novu koncertnu sezonu, tako da u petak svečano otvaramo i festival Femus i koncertnu sezonu grada Subotice 2017. Ali ovo je interesantno. Mi kao uh, pratioci vaši i, i gledaoci i slušaoci, kada odemo na taj koncert, zaista nemamo predstavu šta vi radite za ti godinu dani kada se završi ta koncertna sezona svakog decembra. Svi mi mislim, da vi sada sve četiri uvi, svi uživate, ništa ne radite, ali vraga, to nije tačno. Vi zaista imate mnogo posla, 365 dana, koliko traje i godina, ali ono što je zanimljivo iz Slovenije vam sutra dolaze gosti, je li tako? Pa jeste, sutra će već stići većina gosti iz Slovenije koji učestvuju u okviru festivala FEMUS, e, što takmičara, što izvođača umetnika, ali takođe doći će nam sutra i članica stručnog žirija Klaudija Rossi iz Italije i ona sutra stiže, tako da odako bit će super, super dan i priprema za petak koji će zapravo biti samo otvaranje i koncertne sezone mm -hmm. i festivala FEMUS. Pa e, rekla bih to da u petak svečano otvoramo koncertnu sezonu uveče u Velikoj većnici gradske kuće sa početkom u 20 časova. Na koncertu će nastupiti izvrstan klarinetista iz Slovenije, Tadej i Kenig u klavirskoj saradnji Nataše Srdić-Jan koja dolazi iz Novog Sada. E, potom u subotu održat će se koncert za flautu, solistički koncert za flautu, a e, njega će izvesti mlada flautistkinja koja dolazi iz Banja Luke, Marija Pilipović. Ona se bavi izvođenjem savremene muzike da. i ne samo savremene, pisane u savremenom duhu, nego dela kompozitora koji su još uvek među nama, takozvanih mladih Mabit, kompozitora. Da. I predstavit će izvođačke tehnike, kompozitorske tehnike za flautu u savremenom, u savremenom svetu, u savremenoj muzici, muzici 21. veka. A sve je ovo i deo njenog magistarskog rada i interesovanja ali svakako i deo projekta koji predstavlja mlade slovenske e, umetnike, mlade slovenske kompozitore. Tako da će ona izvesti i dela e, mladih kompozitora Bosne i Hercegovine, Slovenije, Hrvatske Bravo. i svakako Srbije. Treći dan festivala, dakle nedelja, 26. februar, bit će održan koncert laureata na kome se svi najbolji takmičari festivala FEMUS još jednom takmiče za glavne nagrade festivala i u ovoj večeri, dakle u nedelju, stručni žiri donosi i odluku o glavnim nagradama festivalima, prva, druga i treća nagrada, ali isto tako donosi i odluku o najboljim pedagozima koji su ih pripremali za takmičenje i najboljim korepetitorima, odnosno klavirskim saradnicima koji su pratili sve te takmičare. I ovaj e, mali ciklus FEMUS koncerata bit će zatvoren u ponedeljak, e, 27. februara, e, koncertom klavirskog dua sestre Gereg, naše sugrađanke, naše e, koleginice iz organizacije, koja će ovoga puta nastupiti e, sa programom pisanim za dva klavira. I ovo će biti posebno zanimljivo, zato što nismo baš često u prilici da čujemo dva klavira u našoj većnici. Tako da, e, bogat program i jako Dobri muzički sadržaj. Ono što je važno da istaknem je isto tako da će ulaznica za ovaj koncert već može da se nabavi u poslastičarnici Ravel po ceni zaista simbolično je 300 dinara za četiri koncerta na kojima ćemo zaista steći nova lepa iskustva. A još bih voljela da pozovem bi publiku u, na ove takmičarske dane. Znači, e, takmičenje u, koje će se održati na učiteljskom fakultetu na mađarskom nastavnom jeziku u Štrosmerove ulici, tako zvana Žuta kuća, mm -hmm. e tu će u toku dana biti i takmičenje mladih umetnika na koje mogu također da dođu, da poslušaju, da osete malo e, taj takmičarski duh i atmosferu kako zapravo e, ti mladi umetnici e, postižu svoje rezultate, kako se ponašaju na sceni, i kako se upoznaju, zašto da ne možda da razmene neka svoja iskustva. Ja moram nešto Tamarica, da ti kažem. A, nije zato da sada da, da, da imam blagonaklonost i toliko što se udruženja Lekti tiče i prema tebi, i prema ljudima koji a, i zajedno i radite, jer smo i prijatelji svi, ali... Od kada Elekte postoje, vi se zaista mnogo toga uradili po pitanju muzike. Prvo što a, ste prikazali, odnosno iz inostranstva ljudi dolaze kod nas. Imate taj takmičarski deo. Dolazi Italijanka Ono, for God's sake. Uh, zaista ste uradili mnogo stvari. Uh, koliko uspevaš, evo, ovo je privatno isto pitanje, koliko uspevaš i ti sama da se posvetiš samoj sebi, s obzirom da radiš u muzičkoj školi, koliko ti zaista imaš vremena samo za sebe? Uh, ne mogu da kažem da imam jako puno vremena samo za sebe, ali nekako uh, sve ono što prihvatim da uradim ima... Uh, veliki značaj u mom životu i verujem da će mi doneti nova iskustva, nova poznanstva i to je onako neka vodilja i to to me nekako ispunjava energijom kada uspemo da nešto postignemo i sa tim koncertima i kada vidimo punu salu, kada da. vidimo mlade, kada vidimo nova lica, to je nešto što nas onako potpuno još više otvori, još, uvek, još više podstakne da još više radimo. E sad, koliko ćemo mi to sve moći, jer mi jesmo mladi, ali tu je svako osniva svoju porodicu, imat ćemo I sve više i više obaveza. Tako da je to onako sad pitanje, ali verujem da svi imamo još snage i da ćemo se boriti za to da proširujemo naš tim i kao što smo i najavili na našem web sajtu pozivamo sve volontere koji žele da nam se pridruže i da nauče i o funkcionisanju i organizaciji koncerata da slobodno dođu da nam se prijave eto može na naš mail elekte.info odnosno info.elekte.org mogu da nam se jave, da pošli koji u rečenicu šta je ono što bi njih zanimalo, na koji način da nam se pridruže i svakako, zašto da ne, mi smo otvoreni za saradnju sa svima, a posebno sa mladima koji žele e, da budu deo e, elekte tima ili umetničke muzike da. uopšte u Subotici. Verujte mi, poštani gledalci, nećete pogrešiti, a ja, u petak u 17.30 Miloš Radović će doći. Neću da kažem da jeste direktor, ali ajde, on je naš isto prijatelj i a, Tamarin kolega. Znači, i u petak počinje u koliko sati Tamara? U 20 časove, velika većnica Kratske kuće, svečano otvoramo koncertnu sezonu solističkim koncertom Tadeja Keniga, klarinetiste iz Slovenije. I požurite za karte, poštani gledalci, već u poslastičarnici Ravel, po simboličnoj ceni od 300 dinara dinara za sva četiri dana, što zaista to nema. Mislim, elekte nema. Ili će da rade besplatno, ili će zaista po nekoj niskoj, niskoj ceni a, i da naplaćujete karte. Tamora, puno ti hvala, a mi se vidimo u petak. Hvala tebi, vidimo se.